Lepe septembarske dane lokalna samouprava u Staropazovačkoj opštini koristi za uređenje i rekonstrukciju putne infrastrukture. U Staroj Pazovi se sanira asfalt u sporednim ulicama u delu prema Pravoslavnoj crkvi i izlasku iz mesta u pravcu Podunavlja. Kada se radila glavna ulica, vozila su obilazila glavnu ulicu i dosta ulica, kao što je Branka Radičevića, Jana Sikora i te ulice koje su tada oštećene i ove paralelno koje spajaju Branka Radičevića i glavnu ulicu. U planu je da sada u ovom mjestu se to bude rekonstruisano i bit će i mislim da će to biti jako značajno za ljude koji žive u tom delu naselja Stara Pazova. Vrednost ove investicije je oko 52 miliona dinara, a izvođač radova je Srem Put Ruma, koji je angažovan i u Novoj Pazovi, gdje je akcenat na ulicama koje su također u lošem stanju. Nekoliko ulica koje su oštećene ili u lošem stanju ćemo rekonstruisati, kao što je Crnogorska, kao što su neke ulice koje su kanalizacijom, izgradnjom kanalizacije oštećene. U toku je izgradnja kanalizacije nekoliko ulica u Novoj Pazovi, tako da to je ono što ćemo raditi do zime, ako vreme, u stvari radit ćemo bez prekida koliko vreme bude dozvolilo. Izgradnju kanalizacije i zamenu vodovodne mreže radi firma iz Novog Sada, a vrednost pomenute investicije trenutno u Novoj Pazovi je oko 80 miliona dinara. Kako je prilikom obilaska terena rekao predsjednik opštine Đorđe Radinović, u narednom periodu kanalizacija će se raditi uporedo u Novoj i Staroj Pazovi, ali i u Starim i Novim Banovcima, gdje je također velika potreba usled širenja mesta i izgradnje stambenih zgrada.